Rano jutros po našem vremenu stigla je vest da su Donald Trump i Melania pozitivni na koronavirus. Supruga američkog predsjednika Melania Trump poručila je da se osjeća dobro i da se nada brzom oporavku od koronavirusa. Hvala vam za ljubav koju nam šaljete. Imam blage simptome i osjećam se dobro. Veselim se brzom oporavku, napisala je prva dama SAD-a na Twitteru. Večeras sam dobio informaciju da su predsjednik Trump i prva dama Melania Trump pozitivni na virus SARS-CoV-2. Oni su u ovom trenutku dobro i planiraju da ostanu u Beloj kući tokom oporavka. Lekarski tim podrobno prati situaciju. Cenim podršku koju nam pružaju neki od najboljih zdravstvenih radnika i institucija ove zemlje. Očekujem da će predsjednik nastaviti da obavlja svoje dužnosti za vrijeme oporavka, a ja ću vas obavještavati o svim budućim događanjima, poručuje Trumpov lekar dr. Conley, prenosi Indeks.